Projekat čija je vrednost 170.000 dinara realizuje Astronomsko udruženje Eureka u okviru akcionog plana za decu grada Kruševca. Aktivnosti će se realizovati u okviru postojećih sekcija iz fizike i astronomije, a cilj je da se formiraju zasebne astronomske sekcije. Svi znamo da je astronomija malo zastupljena u sistemu obrazovanja i zbog toga Astronomsko udruženje Eureka već 10 godina uspešno promoviše ovu nauku kako u Kruševcu, tako i širom Srbije. Naročito mi je drago što se projekat formiranja astronomskih sekcija u kruševačkim školama realizuje baš u našem gradu, u gradu Kruševcu, jer time dajemo primjer i drugim zajednicama da urade nešto nalik ovome. Od danas će se u svim osnovnim školama u Kruševcu i okolini formirati astronomske sekcije i svaka škola dobija set koji sadrži teleskop, mikroskop i dvogled. Kruševac je finansijski podržao ovaj projekat u okviru lokalnog plana akcije za decu. Za lokalni akcioni plan za decu 2020. godine grad Kruševac je izdvojio 1.000.000 dinara. Pored ovog projekta podržani su i mnogi drugi projekti koji imaju za cilj stvaranje boljih uslova za kvalitetnije školovanje, usavršavanje i zapravo provođenje slobodnog vremena naše dece. Grad će uvek podržavati sve ideje koje za cilj imaju unapređenje naše lokalne zajednice, a najviše naše dece. U narednom periodu predstavnici udruženja će posetiti škole i u saradnji sa nastavnicima organizovaće online predavanja koje će moći da se prate preko YouTube kanala udruženja Eureka Kutak i uključiti mlade istraživače iz ovih škola u svoje nove projekte. U planu je i da Kruševac dobije svoju astronomsku observatoriju, najavljuje iz Astronomskog udruženja Eureka.